Kreditni limit za preduzeće i preduzetnike jedna je od dodatnih pogodnosti kojom je ProKredit banka nedavno obogatila svoju ponudu, a sve u želji da privrednicima pruži mogućnost da još brže i jednostavnije ostvaruju svoje poslovne planove. Kreditni limit za preduzeće i preduzetnike, najjednostavnije rečeno, predstavlja okvir ili tačniji iznos do kog je banka spremna da određenom klijentu mnogo brže i jednostavnije odobri i pruži bilo koju kreditnu uslugu, bilo da je reč o kreditu, garanciji, dozvoljenom minusu i sl. Ovaj limit banka utvrđuje zasebno za svakog klijenta i to na osnovu pažljive analize njegovog dosadašnjeg poslovanja, budućih planova i projekata, kao i detaljne procene njegove kreditne sposobnosti. Tek nakon takvih analiza banka donosi odluku koji je to iznos do kog će u periodu od narednih 6, 12 ili više meseci biti opravdano davati pozajmice određenom klijentu i to bez ponovne analize njegovog poslovanja, ponovnog prikupljanja neophodne dokumentacije i uopšte mnogih koraka koji postupak dobijanja kredita obično čine nešto složenijim i dužim. Upravo u toj brzini i jednostavnosti dobijanja kredita, garancije ili neke druge usluge ogleda se i najveća pogodnost koju kreditni limit pruža svakom preduzeću. Naime, uz daleko kraći i jednostavni postupak dobijanja bilo koje od ovih usluga svakom preduzeću ili preduzetniku se pruža mogućnost da mnogo brže reaguje na aktuelna tržišna dešavanja i iskoriste brojne poslovne prilike.